Predsjednik sekcije transportera Darko Andelj kaže kako su mala i srednja preduzeća transportera postali taoci sive ekonomije i da je transport u Srbiji u velikoj krizi. Ministarstvu za saobraćaj od strane Udruženja transportera poslato je pismo u kome je ponuđeno rješenje za ovaj problem, a to je da vozilo nosivosti preko 2 tone ne može da se registruje za sopstvene potrebe. Bio je dozvoljen i uvoz jedno vreme vozila sa teritorije Crne Gore, sa teritorija Bosne i Hercegovine, tako da se u tom periodu strahovito velik broj teretnjaka registrovao i sada ih je sve veći i veći broj. Ako nije u interesu ovoga grada i ove države da naplati porez, da ubira poreze, da se napune fondovi za penziono zdravstveno osiguranje, naša posljednja mera će biti da kompletno svi u udruženju, nas broji 161 član, u istom danu odemo i odjavimo naša preduzeća, ugasimo ih i počnemo da radimo na crno pa da budemo ravnopravni sa svima. Komunalni inspektor za drumski saobraćaj Subotice Mlađan Jarčević kaže da postoje 2 kategorije prevoznika. Oni koji se bave javnim prevozom i one koji se bave prevozom za sopstvene potrebe. Prevoznici koji se bave prevozom za sopstvene potrebe mogu biti preduzeća, preduzetnici i pravna lica. Oni u okviru svoje delatnosti imaju pravo da vrše prevoz bez ikakvih dozvola. Jedini problem ovdje predstavljaju fizička lica. Ako zateknemo nekoga da vrši prevoz, preduzimamo određene mere, naravno u okviru svojih ovlašćenja. U toku ove godine imamo negde oko 20 prijava podnetih, ne samo za prevoz robe, nego za prevoz putnika, taksi prevoz, autobuski prevoz. Problem sive ekonomije nemaju samo prevoznici, nego i taksi udruženja. Neka udruženja koja redovno izmiruju svoje obaveze prema državi uputila su pismo gradonačelniku Subotice Saši Vučiniću u kojem se navodi da zbog niskih cena po kojima voze određena taksi udruženja koja ne izmiruju svoje obaveze prema državi, oni dolaze u situaciju da posla imaju sve manje.